Zadužbina Miodraga Kostića, jednog od najvećih srpskih privrednika, otvorit će do kraja 2024. godine Palatu nauke, prvi centar za istraživanje i popularizaciju nauke u Srbiji, vredan 25 miliona evra, u kome će Elektrotehnički fakultet u Beogradu dobiti 19 istraživačkih centara. Ovo je i najveće izdvajanje za nauku u novoj istoriji zadužbinarstva u Srbiji. Izvršni direktor Srpskog filantropskog foruma Veran Matić kazao je da to potvrđuje da građani i kompanije u Srbiji posjeduju visok stepen odgovornosti i osjećanja za javni interes, pa je prošle godine za razne namene donirano ukupno 33 miliona evra. Želimo da ta dobrota generalno zarazi društvo i da to bude aktivnost koja će iz godine u godinu da raste i da se umnožava, naročito u školama, pa mislimo i u predškolskim ustanovama. Pomažemo kompanijama da konsoliduju svoj sektor koji se bavi ovim društveno odgovornim poslovanjem i humanitarnim socijalnim akcijama. Veoma često kompanije to rade intuitivno, haotično, neplanski, bez nekog određenog fokusa. Matić je podsjetio da su u prošloj godini u Srbiji donacije primile 474 neprofitne organizacije, 389 ustanova, kao i 60 institucija javne vlasti, a pored davanja za zdravstvo, najviše donacije bilo je za marginalizovane grupe, obrazovanje i smanjenje siromaštva. Daleko najveća količina doniranog novca prošle godine otišlo je preko fondacije Budi Human. Mislim da je negdje oko čak 60% ukupne sume od 33 miliona donirano upravo za potrebe zdravstva, potrebe lečenja dece i odraslih. Prethodne 3 godine Srbija je po međunarodnom indeksu davanja napredovala, pa je tako zemlja 2021. godine bila na 27. mestu od 119 država koje su učestvovale u istraživanju i ostvarila najveći skok od skoro 100 mesta uz Kinu i Češku. Davanja bi bila i veća kada bi se uvele poreske olakšice. Mi smo jedna od retkih zemalja u Evropi u kojoj nije ukinut PDV na doniranje hrane, tako da se neke od kompanija mnogo lakše odluče da tu hranu unište, a ne da je doniraju mesec dana pre, upravo zbog toga što im je to jeftinije, jer u tom slučaju ako uništavaju ne moraju da plate tih 20% PDV-a. Zadužbinarstvo, odnosno davanje za opšte dobro, u Srbiji ima istoriju koja seže od srednjih veka, a popularizovano je krajem 19. i početkom 20. veka kada se najčešće davalo za zaštitu ugroženih osoba i za razvoj kulture i prosvete.